U Banja Luci je služen parastos za 13 pripadnika 6. odreda specijalne brigade policije poginulih u odbrambeno-otadžbinskom ratu. Odred, čiju je uniformu nosilo 511 pripadnika, osnovan je na današnji dan prije 28 godina. Sjenima 13 poginulih ratnih saboraca poklonio se i aktuelni ministar unutrašnjih poslova Republike Srpske Dragan Lukač, koji je među prvima 92. pristupio 6. odredu specijalne brigade policije. Ispred spomenika u Centru za obuku MUP-a u Zalužanima naglasio je da je obaveza svih institucija i rodoljubivih pojedinaca da svjedoče o junaštvu ove elitne jedinice. To je naša obaveza i naš zavjet prema njima, da ih nikad nećemo zaboraviti i za sve ono što su radili, a bili su istinski junaci i heroji, poginuli su rame boreći se zajedno sa nama preživjelima. I naša obaveza je da ih na ovaj dan pomenemo, da ih se sjetimo, da zapalimo svijeće, održimo parastos za pokoj njihovih duša. Predsjednik Udruženja veterana 6. odreda Zoran Krajinović posjeća da je obilježja ove jedinice u borbenim dejstvima nosilo 511 junaka. Čak 200 njih je na prvoj liniji ili duboko u neprijateljskoj teritoriji zadobilo teške ili lake povrede. Odred je prošao kroz sva ratišta u svim zonama odgovornosti gdje je vojska Republike Srpske držala ta teritoriju. Odred je aktivno učestvovao samostalno u diverzansko-izviđačkim akcijama i sa drugim odredima u sadejstvu je aktivno čuvao i branio Republiku Srpsku. 6. odred, koji je za Srpsku dao 13 života, formacijski je pripadao proslavljenoj specijalnoj brigadi policije, čija su 144 junaka poginula u najzahtjevnijim operacijama odbrambeno-otadžbinskog rata.